Student univerziteta Northeastern Andre Neto Caetano posmatrao je lansiranje rakete Artemis 1 iz Svemirskog centra Kennedy na Floridi uživo na uređaju u predvorju hotela na drugoj strani Sjedinjenih Država u Kaliforniji. Imao sam ne retrospektivu, već viziju da možda vidim Artemis 4 ili tako nešto i Kobru kao deo tovara i ona je na mesecu i radi ono što bi trebalo da radi. Artemis 1 lansiran je noć pre nego što su Caetano i njegov tim predstavili svoj projekat nazvan Kobra, svemirski rover koji su pokazali u okviru NASA-inog takmičenja Izazov velikih ideja 2022. Veliki izazov za Caetanov tim bio je da impresioniraju sudije tog takmičenja koji su se okupili u udaljenoj kalifornijskoj pustinji. Oni su bili skeptični da će rešenje mobilnosti koja smo predložili zaista funkcionisati. Skepticizam rođen iz jednostavnosti njihovog dizajna. To je robot koji se kreće kao zmija, a onda se glava i rep spoje i zatim se kotrlja. Takmičenje NASA i sa njim povezani novac od nagrade podstakli su timove studenata da razviju rešenja za ciljeve agencije u predstojećim misijama Artemis na mesec. Izuzetna mobilnost na mesecu. Kobra može jedinstveno da se kreće kroz fini pustinski pesak sličan prašini ili regolit na površini meseca da bi istražila pejzaž sa zanimljivim karakteristikama uključujući led i vodu. They never could. Nikada nisu mogli da spuste robota ili kopneno vozilo koje može da se prilagodi okolini i dođe do dna tih kratera i potraži led i vodu. Profesor Alireza Ramezani savjetuje tim Univerziteta Northeastern koji razvija Kobru i ima iskustva u dizajniranju robota koji imitiraju prave organizme. Znači, uz izgradnju robota, psa i robota slepog miša, znali smo da želimo da imamo neku biološku inspiraciju u našem projektu. Ramezani se nadao da bi Kobrin jednostavan zmijski dizajn mogao da pobedi među sudijama na NASA-inom takmičenju. Naš robot se kotrljao sa visine od oko 200 metara nizbrdo i to je impresioniralo sudije. Uradili smo to sa minimalnom potrošnjom energije za 10-15 sekundi. Kobra također ima efekat i u smislu troškova. Možda ako želite da imate svemirsku platformu vrednu između 100 i 200 hiljada dolara, možete imati mnogo ovih sistema. Dakle, činjenica da je Kobra super lagana donosi koristi njoj. Predstavljanje Kobre u kalifornijskoj pustinji u novembru zaustavilo je svaki mogući skepticizam, šaljući ih na vrh NASA-inog takmičenja 2022. uz nadu da će u ne tako dalekoj budućnosti doći i na vrh NASA-inog raketnog sistema SLS na putu za mesec. Ne kažem to ja, to su rekle sudije na takmičenju, da će to potencijalno promeniti način na koji će izgledati budući sistemi za istraživanje svemira.